Regionalna razvojna agencija Braničevo Podunavlje započela je krajem oktobra prošle godine uz podršku programa razvoja Ujedinjenih nacija realizaciju novog projekta Ukusi regiona, promovisanje poljoprivredno-prehrambenih proizvoda sa dodatnom vrednošću za unapređenje ekonomskih kapaciteta porodičnih gazdinstava. U okviru realizacije ovog programa u Velikom Gradištu se danas i sutra održava sajam lokalnih proizvoda koji ima za cilj da se turistima i posetiocima predstavi paleta proizvoda gazdinstava iz regiona Braničevo-Podunavlje. Posetioci sajma tokom ova dva dana moći će da upoznaju i degustiraju različite vrste autentičnih, tradicionalnih, ali i inovativnih proizvoda poput sireva, slatkih i kiselih zimnica, meda, vina, rakija i likera, a bit će izloženi i proizvodi poput prirodne kozmetike na bazi pčelinjih proizvoda, kozijeg mlijeka, lekovitog bilja. Također, bit će moguća i kupovina pomenutih proizvoda kao najboljih suvenira našeg kraja. Sajam organizuje Regionalna razvojna agencija Braničevo-Podunavlje uz podršku opštine Veliko Gradište i hotelskog preduzeća Silver Hlak Resort, a u okviru regionalnog projekta Ukusi regiona, promovisanje poljoprivredno-prehrambenih proizvoda sa dodatnom vrednošću za unapređenje ekonomskih kapaciteta porodičnih gazdinstava koji se realizuje uz podršku programa Ujedinjenih nacija za razvoj Ruske federacije. Projekat Ukusi regiona traje 9 meseci i sprovodi se u periodu od 24. oktobra 2018. do 24. jula 2019. godine, a okvirna vrednost projekta iznosi $22.000. Projekat se realizuje u okviru šireg projekta Pomoć trgovini, podrška proizvodnim kapacitetima sektora agroindustrije u Srbiji, koji realizuje razvojni program Ujedinjenih nacija i Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede uz finansijsku podršku Ruske federacije. Sajam se održava u petak i subotu 19. i 20. jula na platou kod restorana Sidro u vremenu od 10 do 20 sati.